Praznik rođenja Isusa Hrista i rođenje božanske svetlosti, praznik istine na kojoj je utemeljen novi život i novi smisao sveta i postojanja. Božić je po premućstvu dan radosti, dan u koji se rodila večnost na izmučenoj planeti našoj, dan u kojoj se rodio Boga čovek, dan u koji je cilj života prenesen iz tvari u tvorca, sa čoveka u Boga. Kaže se između ostalog u Božićnoj poslanici koju je episkop Valjevski gospodin Milutin uputio vernom narodu eparhije Valjevske. Mir Boži, Hrista se rodi. Cela tvorevina Božija hita da se pokloni caru koji se rodio, tvorcu svome. Anđeli mu prinose pojanje, nebo zvezdu, mudraci darove, pastiri pobožno skićenje, zemlja pećinu, pustinja jasle, a rod ljudski majku djevu. Zato i mi prinesimo Bogu žrtvu hvale, to jest plod usana koji proslavlja ime njegovo, a zajedno s tim da ne zaboravimo ni dobročinstvo, ni zajedništvo, jer takve su žrtve ugodne Bogu. Gospod je otvorio nebesa za nas, koji smo od zemlje rođeni. Otvorimo i mi duše i srca naša za Gospoda, usta naša neka oblašavaju pesme i hvale njemu, a ruke naše neka čine dela milosrđa. Zajedno sa slavoslovljem i hvalom prinesimo Gospodu koji leži u jaslama, svaki od svog srca neko dobro delo. Neka radost celog sveta ispuni svačije srce, razguneći svetske brige i uzvodeći naše umove i stremljenja ka nebu, jer odatle se čuje radosna anđelska blagovest, jer nam se danas rodi Hristos Gospod. Božić je po premućstvu dan radosti, dan u koji se rodila večnost na izmučenoj planeti našoj, dan u koji se rodio Bogočovek, dan u koji je cilj života prenesen iz tvari u tvorca, sa čoveka u Boga. U bogomudrom božićnjem pozdravu Hristos se rodi i od pozdravu, ba istinu se rodi, sadrži se kratko izražena sva teologija. U tom pozdravu je formula spasenja i lozinka spasenja. Nad slatkom tajnom slapčajšeg mladenca Isusa, koji pruža ručice i zove nas k sebi, mi priklanjamo glave svoje i molitveno i radosno pozdravljamo sjeh i vsja, ba istinu se Hristos rodi. Vernom narodu pravoslavne eparhije Valjevske čestitamo praznik rođenja po telu spasa Hrista i blagoslovenu 2009. godinu. Vaš molitvenik pred kolevkom Bogomladenca Hrista, episkop Valjevski gospodin Milutin. Prema rasporedu bogosluženja u hramu Vaskrsenja Gospodnjeg na Božić u 5 ujutru biće služeno praznično jutrenje, nakon čega će uslediti sveta liturgija. 2. i 3. dana Božića sveta liturgija biće služena u 9 sati.